Sljedeće sedmice u Bosnu i Hercegovinu doputovaće pripadnici njemačkog Bundeswehra i djelovaće u sastavu Euforovih LOT timova. Njihovim dolaskom broj zemalja koji učestvuju u vojnoj misiji u BiH povećan je na 20. O tome govorimo sa Sašom Mićinom sa Fakulteta bezbednosnih nauka Univerziteta u Banja Luci. Gospodine Mićin, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima i hvala na poziv. Evo, njemački Bundeswehr počeće sa angažovanjem svojih vojnika u BiH već sljedeće sedmice i oni će biti dio misije Evropske unije u BiH u Altaj. Biće angažovano, kako su naveli, maksimalno 50 njemačkih vojnika. Zašto Njemačka kao 20. zemlja šalje svoje vojnike u Bosnu i Hercegovini? Pa nekom mom skromnom mišljenju, ta uloga, odnosno slanje njemačkih vojnika uopšte u okviru misije Altaja, kada gledamo sa pravno-formalne stvarne, u stvari, znači oni legalno dolaze putem misije ujedinjenih, odnosno Euforove akcije Altaja, koja je odobrena od strane Saveta bezbednosti, znači sa definisanom ulogom i oni što treba da rade na ovim prostorima. Međutim, to je samo jedan mali i onaj osnovni dio koji, da kažem, ima nekog smisla, po meni. Sve ostalo otvara, postavlja se jedno veliko pitanje, ako imate na umu sljedeće činjenice. Prvo, sam broj 50 vojnika samo po sebi ne predstavlja neku značajnu vojnu silu, odnosno neko vojno povećanje, tako da, kao što se možda u javnosti nije dovoljno poznato, cijela misija Altaja otprilike treba da broji negde maksimalno oko 3.500 vojnika. Trenutno je na teritoriji Bosne i Hercegovine oko 1.100-1.150 vojnika, tako da je to svega 30% od predviđenih efektiva na terenu. I sa te, ajde da kažemo, vojničke strane, taj broj od 50 vojnika ne predstavlja nešto. Meni se čini da je to u stvari druga pozadina takvog jednog dolaska, imajući u vidu jednu rezoluciju koja istovremeno kad je donešena odluka u Bundeswehru, odnosno u Bundestagu, da se pošalju njemačke vojnici na teritoriju Bosne i Hercegovine, da se vrate u misiju Altaja, ujedno donešena je i rezolucija o prihvatanju principa u Bosni i Hercegovini jedan čovjek, jedan glas. Znači, vjerovatno sam potez dolaska vojnika u stvari je više političke prirode, sa više cilje. Po meni, jedan cilj je i dalje nastavak pritiska na Republiku Srpsku i njeno rukovodstvo, imajući u vidu da interesantno da je kao i pred prethodne izbore imate pojačanje snaga Altaja, prošli put su to bili Britanci, sad su to Njemci, a sa druge strane je verovatno jedan dio i nekih unutrašnjih političkih potreba Šolca, premijera, odnosno kancelara Njemačke, da popravi možda svoj rejting i tako dalje, sve u svjetlu ove ukrajinske krize. Kako komentarišite njihovo obrazloženje? Oni su kao jedan od razloga za ovu odluku naveli potencijal za destabilizaciju BiH kao i moguće ocepljenje Republike Srpske. Pa mislim da su tu floskule koje oni redovno koriste. Evo, mi smo svi svjedoci svakodnevno, znači i obični građani, svi ljudi koji žive na teritoriji Bosne i Hercegovine sigurno bolje znaju šta je to destabilizacija, kako je to, da kažem, uslovno oni to smatraju nemirni, odnosno mogući nemirni na ovim područjima. Sigurno, kada govorimo o cijepljenju, odnosno recesiji Republike Srpske, to je opet jedna izraubovana fraza, jer ako imate jedno rukovodstvo koje čvrsto stoji iza mirovnog Dejtonskog sporazuma, međunarodnog pravnog akta, koji definiše i sve je definisao te odnose u Bosni i Hercegovini i imate s druge strane drugu stranu koja pokušava na sve moguće načine da izmanipuliše sa takvim jednim dokumentom, onda vam je jasno otprilike o čemu se tu radi. Činjenica je da zastupa na rukovodstvu sa predsjednikom Dodikom na načelu, zastupa dva osnovna principa koja su možda aktuelna ovoga momenta. Pod jedan je poštovanje Dejtonskog sporazuma, onako kako piše i što je prirodno i logično. I imate drugi element da sam unutrašnji dijalog svih aktera na političkoj sceni Bosne i Hercegovine mogu dovesti do nekog trajnijeg i, da kažem, normalnog rješenja. Sve ostalo vam je dolazi u domenu vođenja destabilizacije i sam potez njemačkog Bundestaga u stvari donošenje te rezolucije u stvari govori da njima možda nije u cilj stabilizacija ovih prostora, nego ja bih više rekao destabilizacija ovih prostora. I ima nešto što se ne smije zaboraviti nikako, a to je ta, da kažem, kolektivna percepcija naroda, odnosno pogotovo Srba na ovim područjima i posmatrajući cijeli Balkan, jer svaki put kad je njemačka čizma bila prisutna na prostorima Balkana, 14. 41. evo i sad 90. neke, odnosno 2000. vrlo dobro znamo na koju je cijena plaćena
za njihovo prisutstvo na ovim prostorima. Gdje i u čemu uslovno rečeno mogu biti korisni ti njemački vojnici u okviru EUFOR-a? I sami ste rekli 50 pripadnika, to nije neka značajna vojna sila koja dolazi u Bosnu i Hercegovinu. Pa, znači, kontekst EUFOR-a, odnosno misija LTA je, da kažem, održavanje na neki način kontrola mira, područja i stabilnosti na ovim područjima poslije završetka oružanih sukoba. Ono što jeste njihovo, znači, evo i sam podatak da je svega 30% EUFOR-a prisutno ovde. Također, izjave prethodnog komandanta EUFOR-ovi snaga u Bosni i Hercegovini da ne postoje elementi destabilizacije, odnosno ne postoje elementi krize koji su prisutni ovde, u stvari su na neki način samo pokazatelji o nekom stvarnom stanju na prostorima Bosne i Hercegovine. Njihova misija otprilike se ogleda, znači, u toj kontroli provođenja mirovnog sporazuma, različitih aneksa koji su potpisani u to vrijeme i u stvari više su onako, što kaže, neki kao zalog ili garant, odnosno snage koje garantuju provođenje tog sporazuma nego što neke vojne aktivnosti mogu provoditi ovdje. Koliko je zapravo fokus i Evropske unije i Njemačke u kontekstu ovog slanja vojnika zapravo na situaciju u Bosni i Hercegovini ili nam to nešto govori i o situaciji u samoj u Evropskoj uniji, u Njemačkoj? Pa sigurno da govori, pazite, Njemačka kao jedna od velikih evropskih zemalja se u kontekstu, pogotovo sad promijenila njene položaje u kontekstu ove ukrajinske krize. Iz prostog razloga što očito da Njemačka više nije vodeća zemlja Evropske unije, iako to još uvijek pokušava da bude, samom promjenom na vlasti, odnosno promjenom odlaskom Angele Merkel i dolaskom Olafa Scholza na pozicije, očito da i pozicija Njemačke nije više tako jaka i moćna kao u prethodnom periodu. S druge strane, sigurno možete procijeniti da se tu osjeća utjecaj anglosaksonskih zemalja kada govorimo o ukrajinskoj krizi, jer Njemačka je na neki način najdirektnije poguđena svim tim mogućim sankcijama koje Evropska unija uvodi Rusiji. Vjerovatno počet će određeni unutrašnji problem same Njemačke kada govorimo o stabilnim energentima i svim ostalim elementima, da kažem, nekog javnog života koji su tu prisutni. I možda je ovo čak jedan pokušaj vladajuće garniture trenutno u Berlinu da na neki način ubere neki politički poen koji bi joj donio određenu prednost na samoj političkoj sceni. Jel, evo i neke ankete koje se provode u Njemačkoj, otprilike govore da je popularnost Scholza na najnižoj granici u odnosu na neki druži vremenski period. Na jednoj strani imamo te tvrdnje da su zapravo njemački vojnici ne dolaze da bi zaštitili izborni proces, a evo vidimo dolaze pred sam početak izborne kampanje, na drugoj da je cilj prevazilaženja etničkih podjela i približavanje Bosne i Hercegovine, Evropskoj uniji i NATO savezu. Može li misija EUFOR-a da se bavi ovim ciljevima? A znamo, evo i vi ste pomenuli, kakvi su stavovi Republike Srpske kada je riječ o putu Bosne i Hercegovine ka NATO savezu? Pa, što se tiče same misije LTA, znači ona ima jednu, da kažem, ona nema političku funkciju. Znači, političkim ciljem, odnosno nekim političkim dešavanjem na ovim područjima i odnosima se bave neke druge institucije, odnosno druge organizacije koje su delegirane ispred Evropske unije i Savjeta bezbednosti. Znači, misija LTA isključivo ima svoju ulogu sa stanovišta bezbedonosnih situacija, znači u smislu potencijalnih, odnosno sprečavanja bilo kakvih oružanih sukoba ili slično takvih dešavanja ovdje. Tako da sama misija LTA, znate, ta floskula, pogotovo interesantna floskula, smanjenje ruskog malignog uticaja, ne znam, evo recesiju, kao što ste rekli, odnosno secesiju Republike Srpske. Jednostavno, tu su neke stvari koje pomenu su više političke parole nego što je to suštinski tačno. Pogotovo ako imate u obzir, kada govorimo, evo, sarajevske vlasti, odnosno, da kažemo, federalne vlasti, poredići izjave predsjednika Dodika i poredići izjave Bakira Izetbegovića, vi možete da vidite da jednostavno prosudite ko ovdje izaziva rat, ko pokušava da kažem neke ratno-huškačke izjave daje od, ne znam, dronova, prebrojavanja, za ne daj Bože i tako dalje. I tim se EUFOR neće da se bavi. I to ne navode u tom dijelu. Dalje, onda imate problem, da kažem, legitimno pravo Hrvata u Bosni i Hercegovini koji traže legalnost izbornog procesa i mogućnost izbora vlastitog predstavnika od institucije Bosne i Hercegovine. Na kraju imate i tu priču koja se zove maligni ruski uticaj. Ono što je narodski rečeno, znate, šta znači maligni ruski uticaj?
Kad imate situaciju u kojoj dobijate plin po jeftinijoj cijeni nego što ga cijela Evropa dobija, kad dolazite u mogućnost da radite novu konekciju u dvije gasne elektrane, i to ne samo za građane, odnosno ljude koji žive u teritoriji Republike Srpske, nego za sve ljude koji žive na teritoriji Bosne i Hercegovine, a onda imate jednu političku garnituru koja vam to osporava. Znači, to je sad i na kraju se pojavlje EUFOR, odnosno kontingent njemačkih vojnika, koji isključiv problem vidi u secesi Republike Srpske. I očito je, evo, kad te činjenice poredate i poslužite, vidite da tu u stvari nisu baš neke stvari. Najjasnije da nisu najprecizniji i da mnogo toga tu još uvijek, vjerovatno, nije baš onako kako oni kažu. Evo, rekli ste da misija Altea ne može da se bavi niti političkim ciljevima, niti da štiti izborni proces. Pomenuli ste malo čas da su i prošli put pred izbore slali kontingent britanskih vojnika. Kakvu nam onda Zapad šalje poruku? To je vid pritiska. Znači, to je vid pritiska zastrašivanja na neki način i javnosti u Republici Srpskoj pogotovo, odnosno, ja bi čak rekao na neki način i zloupotreba misije Altea iz prostog razloga što vi pred izbore imate, da kažem, prisutnost stranih oklopnih vozila, vojnika na ulicama, izaziv uznemirenost kod naroda. S druge strane, vjerovatno imate i tu paralelnu priču koja ide preko medija i koja se odigrava i to je na neki način pritisak, pri čemu po mojoj proceni pretpostavljam da se, da kažem, Zapad na neki način, ajde da me ne shvatite pogrešno, plaši ponovnog pobjede predsjednika Milorada Dodika i njegove stranke na narednim izborima. I da je to sve u funkciji, da kažem, pokušaja da se na neki način dođe do smjene vlasti u Republici Srpskoj. EUFOR je već jačao svoje redove u ovoj godini kada je počela kriza u Ukrajini i tada se već pričalo da je to zapravo namjera da se spriječi pokušaj prelijevanja te ukrajinske krize u Bosnu i Hercegovinu. Znate, prelivanje ukrajinske krize u Bosnu i Hercegovinu u stvari mislim da je opet jedna priča koja nije baš ovako previše, da kažem, moguća i razumna. Znate, prvo, geografska udaljenost, šta znači prelivanje ukrajinske krize. To dalje, situacija na terenu je takva da imamo definisane oružane snage Bosne i Hercegovine, imamo način da je došlo do razoružavanja, odnosno smanjenja i oružja i tako dalje na ovim prostorima. Dalje znači da imamo definisane odnose kada je u pitanju Republika Srpska, kada je u pitanju Federacija Bosne i Hercegovine i Bosna i Hercegovina kao cjelina i da imamo prisutan EUFOR na terenu u broju koliko je prisutan, manjem ili većem, evo sad to vidimo kako se to mijenja. Tako da to prelijevanje, mislim da je i to jedan od, recimo, izgovora, montiranih izgovora da bi se pokušalo opet ovo u čemu je cilj. Znači, smjena aktuelne vlasti, pogotovo imajući u vidu da predsjednik Dodik apsolutno potencira i, da kažem sa pravom, dva osnovna principa, a to je znači vojna neutralnost u smislu oružanih snaga, odnosno priklanjanja nekom od vojnih saveza. I sa druge strane imate taj osnovni princip da neuvođenje kroz taj princip neutralnosti, odnosno neuvođenje sankcija Ruskoj federaciji. I to je u stvari ono što možda suštinski i smeta Zapadnu Evropi u tom smislu, jer kad pogledate geografski kartu vidjet ćete da uglavnom sve zemlje Evrope osim Srbije i, ajde da kažem, Republike Srpske nisu uvele sankcije Rusiji i da na taj način se stvara neki prostor koji očito ne odgovara nekim stratezima Zapada i na taj način pokušavaju da to riješe. Može li se dolazak kontingenta njemačkih vojnika dovesti u vezu sa činjenicom da u novembru Savet bezbjednosti Ujedinjenih nacija odlučuje o produženju misije EUFOR-a u Bosni i Hercegovini? Podršku pružaju sve članice Savjeta, iako Zapad sada špekuliše o toj ruskoj podršci. Pa vjerovatno će, evo, bit će to interesantno vidjeti kako će se to odigrati u novembru mjesecu o produženju misije. Imali smo taj predlog Rusije svojevremeno na prošlim sjednicama, prethodnim sjednicama Savjeta bezbjednosti, pogotovo kad je vođena rasprava o Kristijanu Šmitu kao mogućem visokom predstavniku, odnosno on je nezvanični, ja bih ga nazvao nezvanični visoki predstavnik, jer on nema legitimitet, nije odobren od strane Savjeta bezbjednosti i kao takav on djeluje na ovim prostorima. Šta će se desiti sa misijom Altea? To ćemo da vidimo, evo, teško je to sad prognozirati u ovom dijelu, pogotovo sad što sama misija Altea će vjerovatno biti posmatrana i u kontekstu ovih odnosa kojima smo pričali. Znači, šta će Zapad smatrati svojom teritorijom? Dalje, u kom interesu će to biti? S druge strane, Rusija vodi jednu konstruktivnu politiku na ovim prostorima, kao što vidimo, i ne bavi se previše nekim unutrašnjim stvarima
ni u Republici Srpskoj, ni u Bosni i Hercegovini. Tako da će biti vrlo interesantno pogledati tu sjednicu i vidjeti šta će se dešavati oko svega toga. Može li se reći da su ključevi misije LTA u Bosni i Hercegovini zapravo u rukama Ruske federacije? Pa na neki način i može, ali kažem, vrlo je teško sad to prognozirati, jer šta će se dešavati, znači to sad zavisi od nekih političkih dešavanja, odnosno da kažem geopolitičkih dešavanja i u samoj Ukrajini, kako će taj sukob dalje, koliko će potrajati, na koji način će završiti. Dalje vidjet ćemo kako evo sad dolazi zima koja će vjerojatno mnoge stvari promijeniti, jer i u samim zemljama Evropske unije sve manje i manje jedinstva oko ovih sankcija. Znate, to je ona neka dvolična priča tog nesretne Evrope pod utjecajem Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije, gdje nećemo ugalj, hoćemo gas, nećemo naftu, ali ćemo im dati zabranu šengenskih viza. Znači, masa nekih dešavanja. Vrlo je teško predviditi do kog nivoa, jer očito da više ne važe neka međunarodna norma i pravila ponašanja kada je u pitanju Evropska unija, kažem, pod utjecajem ovih anglosaksonskih zemalja. Čim nemate neku uobičajenu normu, poštovanja normi i ponašanja, onda je vrlo teško predviditi i šta je sve moguće da će se dešavati u neko buduće vremenu. Ali evo, zasigurno, što se tiče nekih oružanih sukoba i destabilizacije, ja ne vidim ovdje nikakve mogućnosti za bilo kakve dešavanja. Institucije će raditi svoj posao na nivou za ono za što su zadužene, a očito da je ta misija LTA, da kažem, jednim dobrim dijelom se polako pretvara u neki politički instrument pritiska prvenstveno na Republiku Srpsku. Vidjet ćemo kako će se odvijeti. Ja vjerujem da se mi u studiju vidimo prije novembra, prije nego što dođe na dnevni red Saveta bezbjednosti misije LTA. Hvala vam na ovom gostovanju. Hvala i vama.